Dobroveče, na početku dnevnika kratak pregled najvažnijih događaja i tema koje smo izdvojili za večeras. U mjestu Omer Bašić i nadomak Srebrenika danas je svečano otkriveno spomen obilježja palim borcima ovoga mjesta. Bosni i Hercegovini je odobren izvoz goveđeg mesa u Ujedinjene Arapske Emirate. Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona dobio pozitivne ocjene finansijske revizije za prošlu godinu. Vakcinacija u Tuzlanskom kantonu provodi se bez većih problema, pristiže se veći broj doza. O rizicima HPV infekcije i protokola liječenja u Tuzlanskom kantonu u Dnevniku 2 govori profesor dr. Ermina Iljazović. Skupština Tuzlanskog kantona usvojila inicijativu koja predviđa da se u kalendar imunizacije uključi dobrovoljno vakcinisanje djevojčica protiv HPV-a. Danas zvanično sa radom počeo Savjet za nauku i tehnologiju Tuzlanskog kantona sa ciljem unapređenja i istraživanja na akademskom nivou. Sutra sunčano uz malo do umjerenu oblačnost. U mjestu Omer Bašić i nadomak Srebrenika danas je svečano otkriveno spomen obilježje palim borcima ovog mjesta. Spomenik su zvanično otkrili članovi porodica dva šehida i kapetana Ibrahima Salihovića koji je bio iz ovog mjesta. Gradnju spomenika sufinansirali su građani grad Srebrenik i vlada Tuzlanskog kantona. Mještani Omer Bašića, koji teritorijalno pripadaju širem području Sladni, među prvima su stali u odbranu domovine 1992. godine. Prvi su formirali vod, a u toku rata su dali 65 branitelja u dvije čete. Omer Bašićani ne zaboravljaju svoje šehide, Jasmina Mujkanovića i Hajrudina Mutapčića, te posumno Ibrahima Salihovića, koji je mnogo dao za odbranu Bosne i Hercegovine, ali i kasnije u mirnodopskom periodu za razvoj Omer Bašića i cijelog srebreničkog kraja. Od mjesne zajednice je krenula inicijativa uz podršku općine, odnosno grada Srebrenika i Ministarstva za boračka pitanja Tuzlanskog kantona. Mi smo uspjeli, znači, dosta svojim sredstvima, odnosno dobrovoljnim prilozima i vlastitim radom i učešćem. Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona izdvojilo je 10.000 maraka. Grad Srebrenik je učestvovao sa 4.000 maraka. Naših ličnih sredstava negdje možda oko 2.000 do 3.000 maraka i uz naravno naše učešće u izgradnji. Znači nije radila firma, nego smo mi to s sopstvenim snagama. Na području Srebrenika broj spomeničkih obilježja zaslužnim braniteljima prešao je cifru od 40. Gradska zajednica je imala i imaće obavezu da učestvuje na svaki način u izgradnju ovih spomenika ne samo sjećanja, nego spomenika i opomene da se ovo zlo i da se žrtve koje su podnijeli najveći sinovi naše države, da se takva zla i takva stradanja nikada više ne ponove. Stoga je evo i ovaj današnji događaj kao znak spomena, sjete i opomene za sve buduće generacije. Najveći iznos sredstava za gradnju ovog spomen obilježja izdvojila je vlada Tuzlanskog kantona. Izrazio bih zadovoljstvo što je Ministarstvo za boračka pitanja Tuzlanskog kantona sufinansirala izgradnju ovog spomen obilježja. Vlada Tuzlanskog kantona će i u narednom periodu uvijek izdvojiti sredstva za ovakva i slična spomen obilježja. Kultura sjećanja je svakako važna, ovi spomenici nam služe za te stvari i ovo je amanet budućim generacijama da znaju da se na ovim prostorima borila jedna generacija za Bosnu i Hercegovinu. Zaslužnim pojedincima i predstavnicima institucija dodijeljene su zahvalnice. Spomenik su zvanično otkrili članovi porodica dva šehida i kapetana Ibrahima Salihovića, koji je bio iz ovog mjesta. Bosni i Hercegovini odobren je izvoz mesa goveda u Ujedinjene Arapske Emirate. Otvaranje ovog tržišta znači novu šansu za razvoj i unapređenje kako primarne proizvodnje, tako i prerađivačkih kapaciteta iz Bosne i Hercegovine. Iako predsjednik odbora Udruženja trgovine, turizma i ugostiteljstva kantonalne privredne komore Tuzla Kasim Selimović pozdravlja ovu odluku, ipak smatra da će od nje koristi imati stočari iz Republike Srpske, dok Federacija i Tuzlanski kanton trenutno nemaju dovoljno količina goveđeg mesa za izvoz. Dosadašnji napori Ministarstva vanjske trgovine i ekonomskih odnosa Bosne i Hercegovine i Kancelarije za veterinarstvo Bosne i Hercegovine urodili su plodom i rezultirali pozitivnim ishodom za domaći poljoprivredni sektor. Otvaranjem novog tržišta znači novu šansu za razvoj i napređenje kako primarne proizvodnje, tako i prerađivačkih kapaciteta iz Republike Srpske i Federacije Bosne i Hercegovine. Predsjednik odbora Udruženja trgovine, turizma i ugostiteljstva kantonalne privredne komore Tuzla Kasim Selimović kaže kako je ova informacija dobro došla za stočare iz Republike Srpske, dok federacija trenutnom proizvodnjom ne može da podmiri ni potrebe domaćeg tržišta. Kada je federacija u pitanju, pa čak i Tuzlanski kanton,
da mi raspolažemo sa vrlo skromnim količinama, znači, da kažem, evo, recimo farmera, da imamo vrlo malo, a posebno kad je u pitanju neki značajan kapacitet farmi, to je zaista, zaista minijaturno. U odnosu na Republiku Srpsku, evo, ajde da kažem, za Bosnu i Hercegovinu će to puno značiti, ali kad je u pitanju kanton, poučen iskustvo, znači iz 2015. odnosno 16. godine kad sam imao izvoz, imao sam mogućnost da otkupim vrlo malo, znači tovne junadi na Tuzlanskom kantonu, pa evo čak da kažem na nivou federacije. Selimović ističe da je dobro što je jedan ovakav sporazum postignut, ali sa druge strane nije dobro što se u federaciji ne stvaraju uslovi ljudima da se bave uzgojem tovnih junadi, čije bi meso u konačnici mogli izvesti u druge zemlje. Mi smo jedno jako siromašno tržište, siromašno podneblje, a prinuđeni smo da izuzetno skupo plaćamo, znači, sirovine koje uvozimo, i ne samo sirovine, znači uvozimo i finalne proizvode kada je u pitanju prehrana, i sve to za nas predstavlja jedan ozbiljan problem, dok s druge strane država, institucije države ne daju podršku domaćoj proizvodnji. Ono što mi zaista mogli da radimo, da proizvodimo značajno i čak šta više, u tom slučaju bi mogli i da izvozimo. Mi, nažalost, ne možemo podmirimo ni potrebe našeg tržišta i zato smo svaki dan u sve većoj i težoj situaciji kad je u pitanju građanstvo u Bosni i Hercegovini. Izvoz goveđeg mesa iz Bosne i Hercegovine u Ujedinjene Arapske Emirate je odobren nakon što su usaglašeni veterinarsko-zdravstveni certifikati između dvije zemlje, te privrednim subjektima iz Bosne i Hercegovine odobren izvoz od strane nadležnih institucija iz Ujedinjenih Arapskih Emirata. Kancelarija za veterinarstvo Bosne i Hercegovine zadužena je da u skladu sa usaglašenim veterinarsko-zdravstvenim certifikatima pokrene neophodne aktivnosti, kako bi kompanije odobrene za izvoz taj posao mogle neometano da vrše. Ured za reviziju institucija u Federaciji objavio je treći paket od 9 izvještaja o provedenoj financijskoj reviziji za 2020. godinu. Za jedno kantonalno ministarstvo zdravstva, 3 zavoda zdravstvenog osiguranja, 2 jedinice lokalne samouprave, 2 javna komunalna preduzeća i 1 javnu ustanovu. Samo jedan od revidiranih subjekata iz ovog paketa dobio je pozitivne ocjene za obje komponente financijske revizije. Zavod zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona. Od marta do maja ove godine Ured za reviziju institucija Federacije izvršio je reviziju izvještaja Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona i to u 2 segmenta. Riječ je o financijskom i izvještaju o reviziji usklađenosti. Oba su dobila pozitivnu ocjenu. Provjera rada Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona za 2020. godinu, koju je proveo Ured za reviziju institucija Federacije Bosne i Hercegovine, trajala je 2 mjeseca. Prvi segment provjere odnosio se na finansijski izvještaj. Provjeren je bilans stanja, račun prihoda i rashoda, izvještaj o novčanim tokovima, kapitalna izdanja i njihovo finansiranje, podaci o plaćama i broju zaposlenih, te godišnji izvještaj o izvršenju budžeta i rezime značajnih računovodstvenih politika. Ono što je bila ocjena ureda za ovaj prvi segment jeste da su izvještaji Zavoda zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona prikazani istinito i fair, u svim materijalnim aspektima finansijskog položaja Zavoda zdravstvenog osiguranja, novčanih tokova i izvršenja budžeta koji je u okviru prihvaćenog finansijskog izvještavanja. Provjeru je prošao izvještaj o reviziji usklađenosti, odnosno usklađenosti aktivnosti finansijskih izvještavanja i informacija o finansijskim transakcijama. Zaključeno je da su urađene u skladu sa svim relevantnim zakonima i propisima koji uređuju ovu oblast, kaže direktor Husić. Ono što je na kraju bitno reći jeste da je zavod u ovom trećem paketu koji je radio Ured za reviziju institucija u Federaciji Bosne i Hercegovine, jedina institucija koja je u oba segmenta koji su bili predmet revizije ocijenjena sa pozitivnim mišljenjem. Ono što u budućnosti ostaje Zavodu zdravstvenog osiguranja Tuzlanskog kantona jeste da i dalje nastavi ovim putem, poštivajući sve zakonske i druge propise iz domena svoga rada. A to prema riječima direktora Husića znači napredak u cilju poboljšanja pružanja zdravstvenih usluga osiguranicima, odnosno da se zdravstvena zaštita podigne na viši nivo.
Vakcinacija na području Tuzlanskog kantona se odvija prema planu, odnosno na osnovu broja vakcina koje pristižu u Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona. Zaključno sa izvještajem od 19.7. na prostor Tuzlanskog kantona pristiglo je 66.330 doza, od toga su 63.062 doze aplicirane. Danas je u Zavod za javno zdravstvo stiglo 11.752 nove doze vakcina protiv COVID-a. Od 63.062 doze koje su do sada aplicirane na području Tuzlanskog kantona, prvom dozom je vakcinisano 40.038 osoba, dok je obje doze primilo 23.024 osobe, kažu u Zavodu za javno zdravstvo. Također, dolazak novih vakcina se odvija u kontinuitetu, pa je tako u Zavod za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona danas stiglo 8.780 doza AstraZeneca vakcina, 2.000 doza Sinopharm vakcina i 972 doze Pfizer vakcina. Doktorica Jasmina Brkić-Džambić kaže kako će ove vakcine biti iskorištene uglavnom za prvu dozu, dok je Pfizer rezervisan za revakcinaciju osoba koje su već primile prvu dozu. Proces vakcinacije protiče uobičajeno, znači zavisno od toga kako domovi zdravlja vakcinišu, opština Kalesija to radi u sportskoj dvorani kao i opština Gračanica. Spram količine znači vakcina koje su pristigle. Mi sad u ovoj sedmici imat ćemo veći broj doza na raspolaganju, tako da pojedini domovi zdravlja su nas kontaktirali i pitali, s obzirom da su u većinu lica iznad 60 godina života vakcinaciju kod tih osoba završili, pitali su da li mogu ići znači, sljedeću prioritetnu grupu, odnosno spustiti granicu godina koja za vakcinaciju. Kada su u pitanju vakcine koje je vlada Tuzlanskog kantona nabavila za prioritetne skupine, doktorica Brkić-Džambić kaže kako je 1950 doza tih vakcina ostalo u Zavodu za javno zdravstvo neiskorišteno. S tim u vezi, koordinaciono tijelo vlade Tuzlanskog kantona je na posljednoj sjednici donijelo odluku da u prioritetne skupine uvrsti i vozače u međunarodnom saobraćaju. I mislim da treba iskoristiti priliku kada nam je povoljna situacija da ove vakcine koje su stigle, da se ljudi vakcinišu, da se zaštitimo za eventualnu jesen i sve ove najave četvrtog vala. Ono što mogu kazati da je AstraZeneca odlična vakcina, da je u rangu sa Pfizer vakcinom i da građani ne treba da se plaše. Najbolja je ona vakcina koja je trenutno na raspolaganju, znači koju možete dobiti i ne treba birati. Bitno je da vas svaka od tih vakcina zaštiti od teškog oblika bolesti i od, ne daj Bože, smrtnog ishoda. Molim vas, vakcinišite se. U posljednja 24 sata u Tuzlanskom kantonu nisu zabilježeni novi slučajevi zaraze koronavirusom, a testiran je 71 uzorak. Nisu zabilježeni smrtni ishodi od posljedica zaraze u posljednja 24 sata. Trenutno su u Tuzlanskom kantonu koronavirusom zaražene 22 osobe, od čega su 4 hospitalizirane. Skupština Tuzlanskog kantona jednoglasno je usvojila inicijativu koja predviđa da se u kalendar imunizacije uključi dobrovoljno vakcinisanje djevojčica protiv humanog papiloma virusa HPV. Mirela Teparić-Grbešić, zastupnica naše stranke u Skupštini Tuzlanskog kantona koja je podnijela inicijativu, smatra da je ovo problem na čijem rješavanju se hitno mora raditi. Zastupnica Mirela Trepanić-Grbešić ističe da je u entitetu Federacija Bosne i Hercegovine sve veći broj žena oboljelih od raka grlića maternice, a posebno zabrinjava trend povećanja oboljenja kod mladih žena i djevojaka u Tuzlanskom kantonu. Oko 90% slučajeva raka grlića maternice izazvano je određenim tipovima humanog papiloma virusa. Ovaj tip raka nema simptome u ranim stadijima i promjene na grliću maternice se mogu otkriti na vrijeme tek redovnim ginekološkim pregledima i papa testom. Sedmično u Bosni i Hercegovini umru 3 žene u prosjeku od karcinoma grlića maternice, a to je poražavajuće iz razloga što je taj karcinom 100% se može izliječiti ukoliko se na vrijeme otkrije. Dakle, prva stvar je sve žene trebaju vršiti redovne ginekološke preglede i to, dakle, naše zdravstvene ustanove zaista uvijek pozivaju, imaju programe, pozivaju žene da se redovno pregledaju. S druge strane, Velika Britanija, recimo Škotska, je 100% uz pomoć vakcini prevenirala pojavu karcinoma.
To su uspjeli zahvaljujući HPV vakcini koju dobrovoljno mogu primiti djevojčice od 9 do 12 godina. Zemlje u okruženju kao što je Hrvatska već 10 godina imaju ovaj program prevencije dobrovoljnog vakcinisanja djevojčica. Ako ne možemo da uvedemo u obaveznu sistem vakcinacije i imunizacije, da makar neobavezno i da ne čekamo federaciju da to pokrenemo, dakle, na nivou federacije, odnosno države, nego da to makar uradimo na nivou kantona. Evo, kanton Sarajevo je krenuo u tom pravcu i mi u Tuzlanskom kantonu smo također krenuli u tom pravcu. Zastupnica Trepanić-Grbešić smatra da je nužno da inicijativa bude usvojena i na nivou Federacije Bosne i Hercegovine, na čemu će raditi kao delegatkinja Doma naroda Federacije Bosne i Hercegovine, a u korelaciji sa kolegama u predstavničkom domu. A o ovoj temi u nastavku razgovaramo sa profesoricom doktoricom Erminom Ilijazović, predsjednicom Skupštine Udruženja patologa i citologa Federacije. Doktorice, dobroveče i hvala vam što o ovoj temi govorite za Dnevnik. Dobroveče i hvala na pozivu. Možemo reći na osnovu uviđenog priloga da se zaista radi o hvale vrijednoj inicijativi koju, evo, vjerujem da i vi pozdravljate. Koji je vaš komentar na ovu inicijativu? Ja sam više nego ugodno iznenađena ovakvom jednom inicijativom. Ja moram priznat da su me kontaktirale moji bivši studenti, sada ljekari, vezano za ovu imunizaciju, vezano za inicijativu, i iskreno rečeno ja sam stvarno bila ugodno iznenađena, pozdravila sam i pozdravljam i sad takvu inicijativu. Moram priznati da sam bila malo skeptična, uzimajući u obzir generalno naše društvo i stanje u državi, da će se nešto pozitivno desiti, ali evo, iznenadili su me. I moram, dozvolite mi samo da kažem da je ovo jedan ogroman plus za Tuzlanski kanton, zato što je Tuzlanski kanton bio prvi, a koliko ja znam, još uvijek je jedini kanton na kojem je i HPV testiranje besplatno. Znači, za osiguranike Tuzlanskog kantona HPV testiranje u okviru Univerzitetskog kliničkog centra u Tuzli je besplatno. Tako da ovakva jedna inicijativa je svaka čast. Rekli ste, s obzirom na društvo u kojem živimo, dakle, društvo obavijeno stigmom, društvo obavijeno nekim konzervativnim razmišljanjima koje očito ne podržava nešto što HPV, odnosno human papiloma virus, sa sobom nosi i što su zapravo i njegove karakteristike. Pa, ajde da ne svalimo sve na naše društvo, jer ja moram reći da ako posmatrate i stanje u regiji, ako posmatrate stanje u Evropi, stanje u svijetu, moramo reći da nije na onom nivou na kojem bismo mi željeli, kad imamo na umu da se radi zaista o oboljenju koje je apsolutno preventabilno. Ja bih prije rekla da na neki način mi u Bosni, kad sam rekla to, u Bosni i Hercegovini se nekako sve sporije dešava, kaskamo. Tako da ovakva jedna inicijativa je zaista dobra. Tačno je da postoji stigma kad govorimo o raku grlića maternice u Bosni i Hercegovini, tačno da postoji problem sa preventivnim pregledima, sa, da ne kažem, reakcijama, odnosno akcijom na vrijeme. Ali to je nešto na čem se može raditi i može se jako puno postići, prije svega pravovremenom informacijom, edukacijom i ne samo žena, nego generalno u društvu. Kolika je incidenca pozitivnih na HPV u Bosni i Hercegovini i Tuzlanskom kantonu, te koliko takvih, da kažemo, pozitivnih nalaza razvije ozbiljnije oboljenje? Ovako, ja moram reći da je rak grlića maternice zaista jedno, ajde da kažemo, dinamično oboljenje, gdje je danas to u odnosu, recimo, na primjer, prije 4-5 godina puno toga raščlanjeno. Vi morate posmatrati rak grlića maternice u kontekstu jednog cjelokupnog zdravstvenog sistema u određenoj zemlji, morate posmatrati u odnosu na prisutne komorbiditete. Definitivno, mi u Bosni i Hercegovini, prije svega ja ću govoriti o federaciji, raspolažem informacijama za federaciju gdje sam i radila sva svoja istraživanja, je da otprilike nekih 40 do 45% žena je reproduktivne dobi, govorit ćemo prije svega o ženama reproduktivne dobi, je prokuženo sa humanim virusom papiloma. Jednostavno rečeno, od 100 testiranih žena, njih 40 do 45%
gotovo uvijek bude pozitivno. Međutim, to je na neki način statistika koja vrijedi i u regiji, statistika koja vrijedi ili je nešto malo niža i u Europi, a još uvijek vrijedi ono da otprilike 80% žena reproduktivne dobi će u određenom trenutku svog života steći infekciju sa humanim virusom papiloma. Tako da s te strane ne odstupamo previše. Ali zaista je riječ o velikim postocima i o ženama koje potencijalno mogu biti nosioci bolesti raka grlića. Naravno, 40 do 45% je zaista jedan visok procenat, pogotovo, kažem, kad vi, da tako kažem, možemo smatrati da u stvari postoji znak jednakosti između infekcije humanim virusom papiloma i raka grlića maternice. Danas smatra se i prije, a i danas, da nema raka grlića maternice bez infekcije humanim virusom papiloma. Naravno, ima tu još nekih drugih faktora. Međutim, to je izuzetno visok procenat i morate ga posmatrati u kontekstu da je rak grlića maternice, znači zajedno sa infekcijom humanim virusom papiloma, drugi po učestalosti malignom kod žena ili žena reproduktivne dobi, ginekološki malignom. S druge strane, ako ga posmatrate u globalu, on je generalno u svijetu je ta incidenca blago pala, sad se on nalazi negdje na četvrtom mjestu u svijetu, ali opet, zavisno da li posmatrate Europu, razvijeni dio Europe, manje razvijeni, da li uzimate u obzir i Afriku, jer je incidenca u Africi najveća, da li je to, da ne kažem, Azija, koji dio Azije. Znači, ta incidenca generalno po svijetu je vrlo različita. Pa evo, ja ću govoriti u regiji, Slovenija, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Srbija. Bosna i Hercegovina i Srbija definitivno imaju među najvisočijim incidencu i raka grlića maternice i prokuženost u regiji. Vi ste rekli da je to zaista oboljenje, odnosno zaražavanje HPV-om je nešto što se može prevenirati. Dakle, koliko je vakcinacija djevojčica doprinijela prevenciji? Ili može doprinijeti da se crna statistika malo manje? Vakcinacija generalno predstavlja vid primarne prevencije, ne samo za infekciju humanim virusom papiloma, nego generalno za bilo koje druge infekcije. To je onaj redovni program zbog kojeg mi vodimo našu djecu na one redovne vakcine da bismo spriječili nastanak različitih infekcija. Priča o HPV vakcini datira iz 2006. Znači, to je vrijeme kad se prvi put počelo govoriti o toj vakcini. Imali smo bivalentnu, imali smo četverovalentnu vakcinu, danas imamo devetovalentnu vakcinu koja pokriva najveći broj onih tipova virusa koji uzrokuju rak grlića maternice i generalno visoko rizične promjene na samom grliću maternice. Vakcinacijom mi u stvari spriječavamo, odnosno onemogućavamo da dođe do infekcije, da neko dobije infekciju humanim virusom papiloma, jer ta vakcina, evo kažem, bez obzira da li govorimo o dvo, četvoro ili devetovalentnoj vakcini, zaista u vrlo visokom procentu pokriva i štiti od nastanka infekcije humanim virusom papiloma. To je vakcina koja se poput ovih drugih vakcina daje djevojčicama u tinejdžerskoj dobi, odnosno na pragu tinejdžerske dobi, jer po današnjim preporukama prije je bilo od 11. do 15. sad u stvari je to od 9. do 14. 15. godine. 15 godina vam je u stvari najniža dobna granica sad se već smatra mlađu odraslu osobu, tako da je to od 9. do 14. godina. Zavisno od zemlje do zemlje. Vakcina se gotovo uvijek daje u dvije, odnosno tri doze, što vam je opet razlika od zemlje do zemlje. Ali u svakom slučaju... U suštini efekat je isti, bez obzira na koji način se aplicirala. Efekat je isti. Ja moram reći da ako opet posmatrate Europu, posmatrate svijet, pokrivenost HPV vakcinom nije svugdje ista. Jako puno zemalja u svijetu ima problema sa ovom infekcijom, sa vakcinacijom. Mnogi te vakcine, čak i u zemljama zapadne Europe, povezuju na neki način sa promocijom rane seksualnosti, odnosno ranijih stupanja seksualne odnose, što, evo, mi smo se mogli svih ovih godina uvjeriti da to zaista nema, da se ta dobna granica pomakla puno niže i bez ove vakcine. Međutim, moram definitivno da jako puno truda i jako puno vremena treba uložiti u edukaciju javnosti o potrebi HPV vakcine. Jer definitivno zaštita sa HPV vakcinom, bez obzira dvo, četvoro ili devetovalentnom, je preko 90%.
Da se vratimo mi sada na oboljenje, pa da to nekako bude možda alarm za sve one kada dođe do otvaranja vrata za vakcinaciju djevojčica, kako se manifestiraju, kakve su manifestacije kod oboljelih i onih koji su pozitivni na HPV? Ono što je iznimno bitno kad govorimo o visokorizičnim promjenama na grliću maternice i raku grlića maternice jeste da nema simptoma. Nema simptoma dokle god ne govorimo o uznapredovaloj bolesti. Simptomi se javljaju kad je bolest uznapredovala i upravo je to razlog što je jako bitno ići na preventivne, redovne kontrole kod ginekologa. Znači, redovne kontrole godišnje, trogodišnje, ovisno o tome kakav je papa nalaz, raditi taj papa nalaz, raditi HPV testiranje i shodno rezultatu tih nalaza ginekolog će uvijek odrediti onu dinamiku koja individualno, znači koja je najbolja za svaku pojedinačnu pacijenticu i mi samo na taj način možemo prevenirati nastanak ovakve. I možemo u stvari verifikovati čak one žene koje imaju normalan citološki nalaz, apsolutno normalan, ali imaju HPV infekciju. I to je plus za njih, jer mi možemo djelovati, možete češće pratiti takvu ženu i spriječiti nastanak bilo kakvih promjena. Znači, prije nego se pojave bilo kakvi simptomi. To je jedna skrivena infekcija, jedna tiha infekcija koja u svojoj početnoj fazi ne daje apsolutno nikakve simptome. Spomenuli ste tipove, dakle postoje ti visokorizični i niskorizični. Pojasnite nam šta oni znači i kakav rizik oni sa sobom nose. Da. Danas najčešće mi govorimo o visokorizičnim tipovima. Vakcine su uglavnom protiv tih visokorizičnih tipova, zato što su to tipovi koji izazivaju visokogradusne, te teže promjene na grliću maternice, ali postoje i niskorizični tipovi. Niskorizični i vrlo često kod žene imaju i miješanu infekciju. Niskorizični tipovi su oni tipovi koji u stvari izazivaju bradavice, određenu formu polnih bradavica. I ukoliko se desi da bilo muškarac, bilo ženska osoba, žena, primijeti bilo kakve bradavičaste promjene na polnim organima ili u toj regiji, bilo bi dobro da uradi testiranje za HPV, da dokažemo to prisustvo i onda se može na vrijeme intervenisati. I to su, kažem, uglavnom dobročudne promjene jer su to u stvari bradavice. S druge strane imate visokorizične tipove, tipove koji izazivaju ono što kod žena na papa nalazu bude askus, bude low grade cell, znači niskostepene promjene, high grade cell, visokostepene promjene do raka grlića maternice. To su 16, 18, 31, 33, 45, 52, 58. I to su stvari tipovi koji se upravo i nalaze u tim, evo recimo u devetovalentnoj vakcini, nalaze se 16, 18 u dvovalentnoj, u četvorovalentnoj vakcini se nalaze i dva niskorizična, 3, pa 6 i 11. Tako da, znači, sa tom jednom vakcinom se može mogu se pokriti i najčešći tipovi. Evo, spomenuli se, dakle, da kažemo, ranije stupanje u seksualne odnose i zbog toga se, dakle, ta granica za, evo da kažemo, dobrovoljnu vakcinu i pomjera. Međutim, spomenuli ste muškarce i oni mogu biti neka vrsta kliconoša i na koji način? Paste nešto. Infekcija sa humanim virusom papiloma spada u grupu seksualno prenosivih bolesti. Znači, i dovoljan je jedan odnos, ne mora biti jedan kontakt, ne mora biti ni puni odnos, da se prenese infekcija sa humanim virusom papiloma. I danas se u svijetu zagovara i vakcinacija dječaka, odnosno mladih muškaraca, jer kad vi vakcinišete i dječake i sprečavate da i oni eventualno dobiju tu infekciju od nekakve partnerice trajni ili prolazni u životu, ili da je prenesu nekom drugom. Tako da, naravno, fokus je prije svega na djevojčicama u dobi od 9 do 14 godina, ali se mogu vakcinisati, danas preporuke vrijede i za dječake. Za kraj ovog razgovora puno je fame generalno oko vakcinacije, bilo da je ona obavezna, bilo da je sad ova protiv COVID-19, pa tako i protiv HPV-a. Dakle, svaka vakcina sprječava nastanak bolesti ili minimizira nastanak bolesti u smislu da će simptomi ukoliko se osoba zarazi biti manji i to je zapravo njena primarna funkcija. Dakle, kako evo razbiti sve te, da kažemo, stereotipe u vezi sa generalno sa vakcinacijom pa samim tim i vakcinacijom protiv HPV-a? Pa, možda možemo napraviti paralelu između evo sad ove pandemije koja je bila, COVID-a, vakcine za COVID i vakcine za HPV. Jako puno je bilo onih koji su bili u početku vrlo skeptični i za samo oboljenje da
je ovako, da je nako, da je vještačko, da to nije ništa. A onda su nam počeli odlaziti dragi ljudi, počeli su odlaziti nam i nepoznati ljudi, ali jako brzo. I situacija je postala zabrinjavajuća. I dešavalo se da ne kažem, sve te nevjerne tome su odjednom bili interesentni za vakcinu. Znači i za COVID vakcinu, da je sve više onih koji žele primiti vakcinu, jer se susrećemo s nečim što nam nije dovoljno poznato. S druge strane imate HPV i rak grlića maternice. Jedno tiho oboljenje koje se, da tako kažem, bukvalno ušunja u kod žene na nekakva mala vrata, neosjetno. A imamo situaciju kad žena ode u najboljim godinama, u reproduktivnoj dobi, vrlo mlada ili ne mora ni otići, ali u dobi od 22, 23, 25 godina, koliko su imale neke moje pacijentice, se suoči sa situacijom da moraju odstraniti dio grlića, da maternice, da počnu razmišljati, a hoćemo moći ostvariti reprodukciju ili slično. Sa ovakvom jednom vakcinom, da tako kažem, u značajnoj mjeri možemo prevenirati sve ove neugodne situacije. Nažalost, mnogi ne vide te naše pacijentice koje imaju rak grlića maternice. Ja sam izgubila i prijateljicu iz škole i sticajem okolnosti. Ali svaku pacijenticu koju vidim na onkološkom konziliju, koja je mlada, za koju znam da kod kuće ima i muža i djecu, mi bude jako teško. To se može prevenirati i redovnim pregledima i ovakvom jednom vakcinacijom. Neka je za sad samo, da tako kažem, dobrovoljna. Biće, hvala Bogu da smo došli do te da bude makar dobrovoljna, a bit će i, ako Bog daju, nadam se, u redovnom programu. Evo, neka generalna poruka je da ukoliko imate žensko dijete, ipak razmislite o tome trebate li je zaštiti prije vremena. Ja da imam žensko dijete, to bih svakako učinila. Također. Hvala. Ja u stvari imam žensko dijete, imam unuke, pa dok dođe vrijeme. Hvala vam za gostovanje i što ste govorili o ovoj jednoj teškoj, ali zaista važnoj temi za naše gledateljke, ali i gledatelje. Hvala i vama na pozivu. A na današnji dan prije 13 godina u Srbiji je uhapšen tada najtraženiji bjegunac u Evropi, ratni zločinac Radovan Karadžić. Karadžić je 12 godina bio bjegunac, ali je u svom skrivanju imao pomoć određenih osoba i struktura kako s područja entiteta Republika Srpska, tako i u Srbiji. U bjegstvu u Srbiji izgradio je svoj svijet. Predstavljao se kao Dragan David Dabić, te se bavio alternativnom medicinom, držao predavanja, prodavao hemikalije i slično. Uz izmijenjeni imidž, s dugom bradom i kosom, kretao se slobodno i nije bježao od javnosti. Suđenje mu je počelo u oktobru 2009. godine, a u proljeće 2019. osuđen je na doživotni zatvor. A na lokalitetu Rostovo kod Bugojna počela ekshumacija pod nadzorom tužiteljstva Bosne i Hercegovine. Proces ekshumacije i traganja za posmrtnim ostacima trajaće naredna 3 dana. Na ovom lokalitetu traga se za posmrtnim ostacima žrtava hrvatske nacionalnosti s područja Bugojna nestalih 1993. godine. Ranije su na lokalitetu Rostovo nađeni posmrtni ostaci žrtava, te se očekuje da bi na ovoj lokaciji mogli biti nađeni posmrtni ostaci osoba koje još nisu pronađene, a za kojima njihove obitelji tragaju već 28 godina. U suradnji sa SIP-om u protekle 2 godine rađena su intenzivna istraživanja i prikupljanja informacija o potencijalnim lokacijama na kojima bi se mogli nalaziti posmrtni ostaci 15 nestalih Bugojančana. Naredbu tužiteljstvu BiH za proces ekshumacije dobili smo naredbu od suda Bosne i Hercegovine i trenutno smo počeli sa ekshumacijom i ona će se nastaviti dok ne iscrpimo sve ove lokacije za koje smo mi u prethodnim istražnim radnjama van razumne sumnje zaključili i na temelju izjava svjedoka da bi na tim lokacijama mogli biti ukopani preostali nestali Bugojanci. Danas je zvanično sa radom počeo Savjet za nauku i tehnologiju Tuzlanskog kantona koji je formirala kantonalna vlada kako bi unaprijedila naučno-tehnološki razvoj i status istraživača na akademskom nivou te obezbijedila više novca za njihove istraživačke projekte. Za sad je u budžetu Tuzlanskog kantona za nauku osigurano oko 200.000 maraka, a Savjet će moći raspoređivati dio tog novca. Kantonalno ministarstvo za nauku i obrazovanje formiralo je Savjet za nauku i tehnologiju Tuzlanskog kantona kako bi potaklo investicije u ovu oblast. Čine ga univerzitetski profesori i jedan privrednik, vlasnik izvozno orijentisane kompanije koja proizvodi softver.
Zaista su mala izdvajanja vezano za budžetsku stavku za nauku i ono što sam sam sebi dao zadatak prilikom imenovanja na ovu dužnost jeste da nađemo način, a evo sad ćemo imati pomoć ovih stručnih ljudi kako da pojačamo izdvajanja za nauku. Ove godine je bilo predviđeno, ako se ne varam, 140.000 konvertibilnih maraka i kroz rebalans je dodatnih 50.000 obezbeđeno, tako da je to i dalje na niskom nivou od negdje oko 200.000 konvertibilnih maraka. Novac namijenjen nauci i tehnologiji neće se tretirati kao potrošnja, kaže ministar Baraković. Zadatak devetočlanog savjeta biće da predlažu gdje i na koji način on treba biti investiran. Ono što bih ja volio u svakom slučaju jeste da tri cilja u stvari kratkoročno ostvarima. Prvi jeste svakako povećanje ulaganja u nauku koje je na stramotno niskom nivou na Tuzlanskom, ne samo u Tuzlanskom tonu, u Bosni i Hercegovini, u globalu, već duži niz godina ili decenija, ali da to i opravdamo kvalitetnim radom i finansiranjem kvalitetnog naučno-istraživačkog rada i razvoja tehnologije koji je stvarno od interesa za Tuzlanski kanton, Bosnu i Hercegovini, društvo u cjelini. Drugi cilj je, kaže predsjednik savjeta, povećati saradnju naučnika i istraživača sa realnim sektorom, odnosno privredom, i treći je podrška mladim istraživačima. Mi moramo da je što moguće više zainteresiramo mlade ljude da se bave naukom, da finansiramo njihova istraživanja u smislu njihovih magistarskih, doktorskih teza, postdoktorskih istraživanja, da ih stimulišemo u razvoju nauke na našem prostoru, jer nemojmo zaboraviti, svaka marka, svaki dolar, kako se popularno u stvari u ekonomiji kaže, uloženo u nauku, dugoročno društvo vraća preko 20 dolara. Samo što je to proces koji nije od turnusa do turnusa popularnog izbornog perioda, već će to neki, ovo mora da bude proces koji ćemo mi sada da otpočnemo. Prvi korak Savjeta za nauku i tehnologiju biće kreiranje kriterija za dodjelu novca istraživačkim projektima koji će izraditi po uzoru na proceduru iz kantona Sarajevo, koji za ovu namjenu ima znatno više novca. Bez obzira na povoljnu epidemiološku situaciju, i dalje apeliramo na odgovorno ponašanje koje se ogleda u poštivanju higijensko-epidemioloških mjera, osobito u zatvorenim prostorima. To podrazumijeva nošenje maske i držanje fizičke distance. Toliko u večerašnjem izdanju Dnevnika. Srdačan pozdrav! Bolji okus života, voćar. U novom Bingovom katalogu, juneći ćevapi ili pljeskavice kilogram 8,95. Sok Juicy po senzacionalnoj cijeni marku 50. Deteđen za veš Fax senzacionalnih 13,95. Pelene Pampers plus Lenor gratis 25,95. Bingo, kralj dobrih cijena. Ne propustite najvažnije sportske događaje uz MSAT i Arena Sport kanale. I pretplatu od 7,5 km mjesečno u narednih godinu dana. MTEL. Imate prijatelje. Ne propustite banansku akciju u Babilonu. Od 19. do 24. jula popustina. Namještaj po mjeri 10%. Turski namještaj 20%. Na Tuci namještaj 30%. Bajram šerif Mubarek Olsun. Vaš Babilon. Tehnograd Company predstavlja novi stambeni objekat Elegance u zapadnom dijelu grada, naselje Mosnik, Tuzla. U neposrednoj blizini su tržni centri, osnovne i srednje škole, obdanište i fakulteti. U ponudi moderni, funkcionalni stanovi po pristupačnim cijenama. Investirajte pametno. Stambeni objekat Elegance. Dom za vašu budućnost. Kataloga izdvajamo pizza šunka kilogram 5,95, porodični sladoled Quattro 7,45, sok Fruktako Zova limun 1,15, deterđent za veš Ariel 6,6 kilograma 18,95. Najbolje akcije su kort akcije. Musa! E, Zena! Hajde upadaj na jedan krug.
Znači to je taj tvoj pametni taksi. Jesi vidio što sam ja sebi ekstra složio? Hoćeš više minuta, interneta, hoćeš manju pretplatu. Evo ima i to, hoćeš novi mobitel. Evo ga novi mobitel. Ovo ti je baš ekstra. Složi ekstra paket po svojoj želji i uživaj u najbržoj mreži. Čekaj da ti malo otvorim krov, da niš džaba rastu. BH Telekom, moja priča. Neka nur ovog Mubarek dana zasija vašom dušom i srcem. Donese zdravlje, radost i bereket vama i vašim najmilijim. Bajram Šerif Mubarek Olsun. Želi vam Tehnograd Company Tuzla. Fudbaleri Veleža u četvrtak igraju prvu utakmicu drugog pretkola konferencijske lige. Nakon što su eliminisali Kolerein, očekuje ih dvomeč protiv grčkog Ajka. Rođeni svoje evropske utakmice igraju na Grbavici, a susretu će moći prisustvovati 7000 navijača. U prvom pretkolu za ulazak na tribine bio je potreban negativan test na koronavirus ili potvrda o primljenoj vakcini. Ovog puta za duel s Ajekom Ministarstvo zdravstva kantona Sarajevo je odlučilo da to neće biti potrebno zbog trenutne epidemiološke situacije. Iz fudbalskog kluba Velež su potvrdili da će svi na tribinama morati nositi maske i pridržavati se držanja distance od 2 metra. Poznate su i cijene ulaznica za novi evropski meč rođenih. Jug 15 konvertibilnih maraka, sjever 20 konvertibilnih maraka i istok 25 konvertibilnih maraka. Bosansko-hercegovački golman Asmir Begović novi je igrač Evertona. Za slavni engleski klub potpisao je ugovor na godinu dana, a uz mogućnost produženja na još jednu godinu. U razgovoru za klubsku stranicu Begović nije krio zadovoljstvo što je postao novi član Karamela. Raduje ga rad sa Rafom Benitezom, jednim od najboljih trenera današnjice. Begović se osvrnuo i na svoje ambicije u klubu. Trenutno prvi golman Evertona je Jordan Pickford, koji je ujedno i prvi golman reprezentacije Engleske. Radit ćemo tako da ćemo gurati jedan drugoga da budemo što bolji. Ovdje sam kako bih se borio za mjesto u prvom timu i kako bih pokušao pomoći ekipi kako ja to mogu, zaključio je Begović. Posljednji angažman bosansko-hercegovački golman imao je u Bournemouthu sa kojim se prošle godine borio za ulazak u Premier ligu. Anthony Joshua i Aleksandar Usik dogovorili su borbu u Londonu za 25. septembar ove godine. 31-godišnji Joshua će protiv 3 godine starijeg Usika braniti titule u teškoj kategoriji po verzijama IBF, VBA i VBO. Ukrajinac je bio prvak u cruiser kategoriji u sve 4 najveće verzije, a 2019. godine je odustao od njih i prešao u tešku kategoriju gdje je pobjedio Chaza Witherspoona i Dereka Chisoru, što su mu bile 17. i 18. pobjeda iz isto toliko mečeva. Usik je 2012. godine bio i olimpijski prvak u teškoj kategoriji. Joshua, koji u karijeri ima 24 pobjede i 1 poraz, također je iste godine bio olimpijski prvak, ali u super teškoj kategoriji. Bokserski spektakl koji nas očekuje održat će se na stadionu Tottenhema pred 60.000 gledalaca. Milwaukee Bucks i novi su NBA šampioni, čime su nakon 50 godina čekanja osvojili svoju drugu titulu. U 6. utakmici košarkaši tima iz Wisconsina pobjedili su Phoenix Suns 105-98 i zaključili seriju sa konačnih 4-2. Bila je to njihova 4. pobjeda u nizu nakon što su finale otvorili sa 2 poraza. U domaćem sastavu Antetokounmpo je odigrao jednu od najboljih partija karijere. Postigao je 50 poena, a tome je dodao 14 skokova i 5 blokada. Pratili su ga Middleton sa 17, dok je Portis upisao 16 poena. Kod Phoenixa najefikasniji je bio Chris Paul sa 26 poena. Najkorisnijim igračem finala proglašen je Antetokounmpo, koji je bio nezaustavljiv u cijeloj seriji u kojoj je po utakmici imao prosjek od 35 poena, 13 skokova i 5 asistencija. Na ovaj način je postao prvi igrač u povijesti lige koji u finalima postizao 30 ili više poena, te bilježio najmanje 10 skokova i 5 asistencija uz minimalno 60% šuta. Antetokounmpo se može pohvaliti da je postao tek 3. košarkaš u historiji koji je u karijeri osvajao naslove najkorisnijeg igrača osnovnog dijela sezone 2019. i 2020. godine, finala 2021. i najboljeg odbrambenog igrača 2020. godine. Jedina dvojica koja su prije njega u tome uspjela su Michael Jordan i Hakeem Olajuwon. Također, Grk je postao tek 2. igrač u povijesti lige s barem 3 utakmice, u kojima je ubacio 40 plus poena i imao 10 ili više skokova.
Prije njega to je napravio samo Shaquille O'Neal 2000. godine. U Evropi je izgrađeno 21.800 malih hidroelektrana. Male hidroelektrane su razvojna šansa za Bosnu i Hercegovinu. Za 10 godina investicije od 2,5 milijarde konvertibilnih maraka, 7.500 novih radnih mjesta, 2.500 gigavat sati zelene energije, 300 miliona podrške budžetu Bosne i Hercegovine. Svaki izazov pretvaramo u priliku da budemo bliži vama. Sada nas pozovite i na kućnu adresu. Pregled ljekara, sve vrste laboratorijskih pretraga, COVID testiranje i ordiniranje terapije radimo u vašem domu. Odaberite stručni tim koji preko 23 godine brine o vašem zdravlju. Jer mi smo medicina koja liječi, srca koja brinu. Plava poliklinika. U Hercegovini je preovladavalo pretežno sunčano, u Bosni malo do umjereno oblačno. Najviša dnevna temperatura zraka iznosila je uglavnom između 25 i 30, na jugu zemlje do 33 stepena. U Hercegovini pretežno sunčano, u Bosni sunčano uz malo do umjerenu oblačnost. Vjetar slab do umjerene jačine sjevernog smjera. Jutarnja temperatura zraka većinom između 10 i 15, na jugu zemlje do 20, a najviša dnevna temperatura zraka uglavnom između 26 i 30, na jugu zemlje do 34 stepena. Na većinu hroničnih bolesnika biometeorološke prilike mogu imati relativno povoljan utjecaj. Osobama s varirajućim krvnim pritiskom i oboljenjima srca se savjetuje izvjesna opreznost. Meteoropatske reakcije su moguće u vidu zamaranja i glavobolje. Preporučuje se umjerena fizička aktivnost. Vozačima skrećemo pažnju na moguće sitnije odrone zemlje ili kamenja i molimo na opreznu vožnju prilagođenu uslovima na putu. Radovi se izvode u tunelu Čaklovići na putu Tuzla-Kalesija, dionici Siminhan-Caparde gdje se saobraćaj od 22 do 6 sati ujutro obustavlja i preusmjerava na alternativni pravac preko Dubrava. Tokom dana putnička vozila iz smjera Tuzle saobraćaju kroz tunel, a iz smjera Kalesije obilaznicom oko tunela. Teretna vozila se i tokom dana usmjeravaju na put preko Dubrava. Od ostalih puteva sa aktualnim radovima izdvajamo puteve Srebrenik-Orašje i Hutovo-Stolac, kao i raskrsnicu magistralnih puteva u Bosanskom Petrovcu. Na graničnim prijelazima Bosne i Hercegovine zadržavanja nisu duža od 30 minuta.